Pozdrav drugari, evo ovako pripremio sam jednu prezentaciju. Znanje opterećuje. Ono žulja i nadima. Znanje je dosadno. Napravio sam ovako u kutiji jedan uređaj. Sada ću vam ga pokazati. Čisto pošto mi stoji tu na terasi, malo sam ga zaštitio od spoljnog faktora. Evo ga ovo radim jednom rukom, pa je nezgodno. Super. Ovako, to je uređaj, relej, Sensby. On na sebi ima taster, prekidač, koristi nulu, direktnu nulu. Evo vidite kako sam preko vagu klemice doveo direktno nulu i faza je propuštena. Znači nula ide direktno na uređaj, ide direktno na relej i faza je propuštena, znači ulaz-izlaz redno preko ovog releja. Odlazi dalje na klimu. Ovo je unutrašnja jedinica, to je daljinski upravljač, tako izgleda, u pitanju je Tesla. Evo, postoji ovako ovaj od 30 W, kome je prolazna faza i nula, treći se ne koristi. Imamo ovako ovaj od 10 W, koji se napaja sa 230 V i ima S1 i S2, to je taster. Taster ili prekidač, zavisi šta kome treba da podesi tamo na svom uređaju. I evo možemo da vidimo kako radi taj modul. Evo na primjer, taster za otvaranje kapije. To je to. I idemo sada malo da vidimo kako to izgleda kroz ovu Sensby aplikaciju. Dakle, evo, startovat ću je. Tu imamo podeljeno po nekim objektima koje ja već imam, već sam to nekim ljudima ugradio. Evo, to je kod mene kući, dakle imamo prizemlje i sprat. Ovo je ta klima na spratu, dakle to je trenutno njeno stanje, ono je u sistemu stand-by-a. Vratit će se nazad, idemo dole na ovo klima potrošnja, to je taj relej, to je taj uređaj. Pa malo nešto da kažem o njemu. To je relejni prekidač, evo ga, on je u fazi uključenog režima, znači power on. I mogu da ga isključim, naravno, znači on ima on off prekidač, timer, a ovdje možemo countdown, znači on sad može da odbroja, evo idem na play i on sad kreće da odbroja onoliko koliko mu vi zadate vremena i ulazi u sljedeću fazu, dakle ako je uključen isključit će se, ako je isključen uključit će se. Što se tiče drugih countera, imamo da naštelujemo tu, evo ga, znači da li će da se uključi ili isključi, u koje vreme, kog dana, pa onda imamo ovo cirkulaciono i da se uključi i da se isključi, znači u određeno vreme da se uključi, u određeno vreme da se isključi, određenog dana. Random. Ovo je vjerojatno, podesi se po danima vreme, uključenje, isključenje i onda on nasumično. To je dobro zbog
nekog svetla, kada neko svetlo u kući, na primjer, hoćete da automatizujete i odete od kuće, on nasumično pali i gasi svetlo kao da je neko tu u kući. To je dobro zbog lopova, na primjer, da bude kao simulacija prisutnosti u kućama. Ovo je isto zanimljiva opcija, kao onaj opanak soft što je izbacio relay. Ako se automatizuje neko svetlo van objekta, da se uključi pri zalasku sunca i da se isključi ujutru, dakle pri izlasku sunca. Evo, nisam čačko nešto po ovim vremenima, ali sve je vezano za relay, uključenje i isključenje. To je timer. Settings, evo imamo switch log. Dakle, kad god se neko uloguje da uključi i isključi, on to zabeleži ovdje u koje vreme i kog datuma. Evo, tad je bilo 29. aprila jedno jedino uključenje i isključenje. Mada je uređaj već par mjeseci kod mene. Clean power data. Ja to neću sada da idem na confirm, da potvrdim, iću na cancel, ali to će izbrisati sve ovo prethodno što je bilo kao interakcija. Evo ga status relea, znači po uspostavljanju električne energije pri isključenju, ponovnom uključenju, on ovdje treba da bude uključen, isključen ili da prati posljednji status. Ja sam namestio na ovaj posljednji status da prati, znači ako je bio isključen, po uspostavljanju električne energije on će biti isključen, ako je bio uključen, on će biti uključen. Switch overcharge, ovo je dobra funkcija zato što štiti relay od prekomernog napona, odnosno potrošnje. Ako je neka velika potrošnja u pitanju, ono neće propustiti i tako će zaštititi relay da ne izgori. Electric, evo vidimo tu zbog čega sam ga ja kupio, šta mu je osnovna namjena. Dakle, on tu sada nam pokazuje po mjesecima potrošnje. U februaru je bilo 13,49 kW potrošnje, u martu 70,37 kW, u aprilu 32,55 kW, u maju 0,43 kW, odnosno 430 W. Ukupno, total vidimo gore, kilowata 116,85, 231,4 volta je trenutni napon u priključnici, 7,7 W potrošnja i 125 mA jačina struje koja protiče kroz relay. 0,08 kW je današnja potrošnja sa ovog releja. Znači imamo dnevnu potrošnju, imamo ukupnu potrošnju, mjesečnu potrošnju i to je sve što imamo, trenutnu potrošnju. To je sve što može ova aplikacija da uradi. Evo sad ćemo da imamo februar. Dakle, u februaru vidimo tačno po danima. Ovo je 24. februara instalirano. Evo ga 25. najviša potrošnja. 6,49. Znači sve u kilovatima, po danima, tačno imate i što se kaže, pregled je jednostavan, sve je pregledno. Evo može da se proprati tačno po danima koliko je koji dan potrošeno. Evo vidimo i ovdje april, znači
prvi, drugi, treći, tako dalje, sve do 30. A ovo 0,18, postavljam da je, evo ga, maj. U maju uopšte nije uključivana, ni prvog, ni drugog. Evo vidimo 0,18 potroši dnevno kad stoji u režimu stand-by. Znači klima, uređaj ima potrošnju u toku ovog perioda kad je isključen, znači na stand-by režimu ima određenu potrošnju, to je konkretno kod mene 0,18 kW ili 180 W. Dakle, 7,2 W, evo trenutno, znači on tu ide u opsegu od 6,9 do nekih 7,5 W. Čak se menja, vrlo je precizan. Evo imamo i decimalu za napon 231,4, 231, pa da to raste i potrošnja također. Tako da to je to. Evo sad ću samo da vam uključim da vi možete da vidite. Sad ću da izađem iz ove aplikacije, idemo ovdje sprat, pa ćemo da uključimo ovu klimu, pa ćemo se vratimo na relay, da vidimo elektrik. Evo da vidimo sada kako se penje ova potrošnja, evo vidimo ovdje kako će klima da radi. Evo samo da vam pokažem display. Evo sad ćete da vidite kako. Evo 2,3 ampera, 524, 527 vati. Sad ona polako odrađuje pripremni taj period pred uključenje kompresora. Na 26 stepeni je naštelovana. Sad ne znam da li imamo ovdje, aha, evo ga 25 je trenutno na polju. 25 stepeni, 1003 milibara je pritisak, vlažnost, 42% vlažnost vazduha. Elektrik, da imamo 2,5. A kad imate ovaj uređaj možete bukvalno da naštelujete potrošnju na osnovu režima. Znači šta sam ja tu primetio, kada smanjim ventilator, odnosno turbinu, kad je smanjim brzinu, dobijem veću potrošnju, kad je povećam brzinu, naravno kako preko isparivača progura veću količinu vazduha iz prostora, tako se i potrošnja smanjuje. Znači, povećanjem brzine ventilatora sam dobijao manju potrošnju. Tako da odabirom i kupovinom ovog uređaja, instaliranjem u ovom sistemu klima uređaja, možete da naštelujete vaš inverterski uređaj tako da vam ima što manju potrošnju. Možete čak da isključujete uređaj da kada bude u sistemu stand-by-a da nema opšte potrošnje preko njega, eto ne morate ni tih 180 W dnevno da potrošite bez veze
nego isključite jednostavno na releju vaš potrošač i nema nikakvog prolaska električne energije. Kada želite da ga koristite, uključite ga ponovo i koristite sasvim normalno uređaj bez tog stand-by režima. Mnoge klime troše struju bez obzira što su isključene, vidno isključene, ali taj stand-by režim napaja njihovu matičnu ploču. Ako je u pitanju on-off klima, onu koja se nalazi u unutrašnjoj jedinici ili onu matičnu ploču koja je u komunikaciji sa ovom unutrašnjom jedinicom i njenom pločom koja se nalazi u spoljašnjoj jedinici. Znači, mora da napaja tu ploču, bar neke njene delove, da bi mogla u bilo kom momentu da primi signal od daljinskog upravljača. Znači, ona je bukvalno u režimu stand-by, odnosno u tom čekanju interakcije sa korisnikom. Da li će da radi, šta će da radi. Kod inverterskih klima neki od detektora su non stop uključeni, kao što je obrada, spoljašnja temperatura, vlažnost, šta sve imaju te moderne jedinice. Tako da evo vidimo kako se ovdje penje potrošnja na skoro 2,9 ampera, 640 vati trenutno. Evo ja ću sad na daljinskom da povećam neću na daljinskom da ne bi bilo nešto da vas krivo informišem. Evo sad ću ja tu da povećam na 31 temperaturu, pa ćete da vidite na ovom releju potrošnju kako će onda diže to polako. Evo ga, 672, 677 u vatima. Doći će to sigurno i do kilovati nešto, evo ga već 3,2 ampera. Znači inverterska klima. Sad ću još jednom da vam pokažem 25, znači ona je namještena na 31. Ona je namještena na 31. 25 stepeni je napolju trenutno na ovom području. I evo ga ide prema 700 vati. Tako da, to je to, ajde neću više da je maltretiram, želim samo da vam pokažem još i ovo, evo isključit ću je. Ajde da vidimo ovdje šta se sad dešava na njoj. Evo vidite kako ona spušta potrošnju. Polako se ona isključuje. Ventilator još uvijek radi, turbina. Polako zatvara ono P. Evo vidite. Znači još uvijek
izduvava tu. Bravo. Evo ga. Sad će polako da spusti tu potrošnju. 16,4, 16,2. Sad će bukvalno da ode u ono spavanje u režim stand-by-a kad će samo da joj radi određena pripravnost za oko 7 vati otprilike kad je bukvalno ono sve procese odradila, kad je u režimu spavanja. Ne znam šta još uvijek odrađuje, ali da znate da je to tako. To vidimo. Znači još uvijek nije otišla, evo koliko je treba da ode u taj režim da bukvalno smanji tu potrošnju. Evo ga. To je to negdje sad otprilike gdje je ona u tom stand-by režimu i sad je samo radi određeno kolo koje eto vuče vjerojatno neki transformator unutra koji pretvara ovu gradsku mrežu u jednosmjernu struju i on troši toliko 8,6, to napaja samo mikroprocesor i određeni deo kola koji još jednom kažem ima veze s ovim. Evo, hoću samo da vam pokažem još ovo. Dakle, evo sad će isključiti relay. Evo ga, sad on ide na off. Pa idem ovdje na settings, pa idem na switch log. I evo vidite ovdje, danas je 3. maj, 11:03. Znači on je zabeležio da je isključen. Evo idem na on. Sad je klima dala svoju zvučnu i svetlosnu indikaciju da je uključena. Evo ga, switch 1 on. Eto, poštovani prijatelji, želim sve da vas pozdravim, svako dobro. Pa se čujemo i vidimo, zapratite kanal, pozdrav.